KWS Hipolito je novi hibrid za zrno koji postavlja visoke standarde u V300. Konkretno, on je V390. Ovo je visokoprinosni hibrid nove generacije atraktivnog i popunjenog klipa sa krupnim zrnom. KWS Hipolito dobro podnosi niže temperature u proleće, ima čvrstu stabljiku, a također i otporan na poleganje. Spada u Klima Control 3 grupu hibrida, što znači da dobro podnosi sušnije periode tokom vegetacije, a tu se prvenstveno misli na stres usled suše. KWS Hipolito pokazuje izuzetno dobru adaptabilnost na sve uslove proizvodnje za stabilno širenje polena. Zato KWS. Domaćin će svaki znati, dobar savjet se isplati sa novog portala Vreba, Savjeti sa Agroneba. Posjetite ovog trena i nestaće ta dilema. agrosaveti.rs, sajt koji nudi odgovore.